Novine u stomatologiji, posebno u oblasti primjene novih bio ili takozvanih pametnih materijala, preneo je studentima Medicinskog fakulteta na integrisanim studijama stomatologije profesor Milanskog univerziteta Mateo Basso. On je radio na kliničkim istraživanjima koji se odnose na moderne koncepte minimalnih intervencija. Na radosti na u korist pacijenta, oni su bazirani da rade sa biokompatibilnim materijalima koji su poštedni i za pulpu i za strukturu zuba, a opet sa druge strane jako dobri u prevenciji početnog karijesa, uopšte jako dobri materijali, zovu ih pametni materijali. Ovakva saradnja Medicinskog fakulteta, posebno na integrisanim studijama stomatologije sa eminentnim stručnjacima, bit će nastavljena kako bi studenti bili u toku sa najnovijim naučnim saznanjima u toj oblasti. Imam veliko zadovoljstvo da predstavim profesora Matea Basa koji je došao na Fakultet medicinskih nauka i da podeli svoje iskustvo u radu, da prezentuje svoj naučni rad i da pomogne našim studentima i našoj mladoj školi da bude u korak sa vremenom. Pored predavanja i teoretskog dela, gost iz Italije održao je kragujevačkim studentima i radionice kako bi se konkretnije upoznali sa novim materijalima za popravku zuba i ugradnju proteza.